Cine pare ca apoi. Că la stec hipocrăție. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
Thank you.
zjavi se u sve jedini i jednom skanu od razvijek. Ne, nešto što. Thank you.
Idemo već po šteta u Guinness. Ma da ćeš nek sada vrlo, to ti da se nešto bolje vrlo. Ok, je dobro nešto bolje vrlo. Ne bolje nego, na bar dva vrlo. Ok, je dobro nešto. Kuda mu ne vrlo? Nešto bolje vrlo, dobro nešto bolje vrlo. Ne bolje vrlo. Ne bolje vrlo. Na neopitajnu šteta, to je sveći šta pšala na to. Ne, gdje ti gini dvara ime, što maš? Thanks.